Dolaskom našeg poznatog fudbalskog stručnjaka i trenera Miše Palića. Od tada Briž je neprestano u vrhu tabele belgijskog prvenstva, 6 puta je osvajao titulu prvaka. Podsjetiću, jednom je igrao i u finalu Kupa šampiona Evrope sa Liverpoolom i bio je poražen u Londonu sa 1-0. To je bilo 1978. A 76. Briž je također sa Liverpoolom igrao u finalu Kupa UEFA i opet je izgubio posle poraza u Londonu od 3-2 i nerešene igre na svom terenu 1-1. Utakmica je počela i evo odmah sastava timova. Crvena zvezda, upravo onako kako je Vasović to najavio u štampi na radiju, Stojanović, Kržević, Marović, Šaban Adžović, Milojević, Radovanović, Binić, Jurić, Cvetković, Stojković i Đurović. Belgijanci, broj 1 Jensen, broj 2 Mamadou Senegalac, inače broj 3 je Van der Elst, broj 4 Bruce, broj 5 Van Wijk, broj 6 kapiten tima i kapiten belgijske reprezentacije Kölmans, broj 8 je Kimoni, također crnoputi igrač iz Zaira, broj 9 je Krev, broj 10 De Gris i broj 11 Brille. U stvari, mi ga pišemo i čitamo ovih dana u štampi, Brille kao Brille, međutim ovaj danac se zove punim imenom Kenneth Larsen Brill. On je ujedno jedan od najboljih igrača Briža. U prvom kolu Kupa UEFA ove godine u utakmicama sa Zenitom igrao je u Brižu kada je Briž pobedio leningradsku ekipu čak sa 5-0, a Brill je postigao 4 gola. Na njega će sigurno igrači Crvene zvezde večeras obratiti posebnu pažnju. Đurović je došao do lopte i evo sada šanse. Tamo je sa brojem 3 igrač Van der Elst. Malo gurnuo Boru Cvetkovića, gledalci protestuju, međutim Kajzer je normalno pokazao da se igra može nastaviti. Kölmans, Van der Elst, Brill na suprotnoj strani, Brill sada može da bude gato, Brill i Stojanović. Prvi korner za Belgijance. Boro Cvetković je zaustavio loptu, Šaban Adžović prema Stojkoviću, sada Stojković i Mamadou. Stojković pokušava solo prodor, Stojković, kome sada i podrešio Stojković. Đurović, Binić, Binić i Mamadou. Lopta prema Stojkoviću, Stojković. Slično kao tamo malčas kada je Mamadou udario Binića, ali Kajzer sada nije ponovo pokazao karton. Dobar šut, centar šut i neverovatno. Cvetković se nije nadao, lopta se odbila prema njemu i prošla mu kroz noge. Šaban Adžović, Đurović, dobro se bore igrači Crvene zvezde, Mamadou i Cvetković, golman Jensen. Očigledno, evo, za ovih 20 minuta je to da Crvena zvezda sve nade polaže u nekakav eventualni beg Cvetkovića i Binića. Da vidimo šta će biti sada. Dosta loš udarac Brosa. Još 10 minuta do završetka prvog poluvremena. Kimoni. Ne, to će biti Bejens. De Gris. De Gris.
I opasno je, sada Stojanović, a tamo ispred njega bio je u ofsajdu. Bio je u ofsajdu, čini mi se Bril. Šabanađović. Mamadu ispred Cvetkovića. A napred je pošao Kilmaz. Prilazimo u pomoć Bril. Kjolmans, Vanderels, sve jedan iskusniji od iskusnijeg i evo sada i 1-0. Bejens i 1-0. Igračima Crvene zvezde, ali bi i oni morali da daju znatno više nego što su dali u prvom polovremenu. Šabanađović i golman Jensen. Je lepo odbranio ovu loptu. Lepo je to odbranio Jensen. Birger Jensen. Briža Joksimović. Bori se sa Bejensom. Stojković. Šabanađović. Još jednom Šabanađović, pošao je sam, oboren je. Nije slobodan udarac, ali jeste, ono što kažemo, indirekt. Sve jedno, jer sa ove pozicije je onako teško direktno šutirati u gol. Dragan Stojković, ali koga pronaći tamo u ovoj gužvi? Joksimović, Jensen i Miška. Tako bi trebalo i nastaviti. Jeste da je prednost od 1-0 velika. Mislim tu pre svega zbog one utakmice koja predstoji za dve nedelje u Brižu, u Belgiji. Ali dobro bi bilo kada bi Crvena zvezda ipak nekako smogla snage da ovu utakmicu bar dobije minimalnim rezultatom. Bio je ofsajd, Kajzer to ne vidi, ne vidi Kajzer to. I ništa. Ciljao je mrežu De Gris. Ali, žao mi je, niste vi to videli. Čitav minut pomoćni sudija Verhoef visoko je držao zastavicu gore, jer je u ofsajdu bio Kjolmans, ne ovaj igrač koji je tek sada dobio loptu, no Kajzer, eto taj čuveni Kajzer to nije primetio. A to je Crvenu zvezdu moglo skupo da košta. Radovanović, Đurović, Šabanađović. Bio Radovanović. Osmi minut u drugom poluvremenu. Isplatilo se Crvenoj zvezdi. Što se reko odlučila da napada sa više igrača, ne samo sa dvojicom Binićem i Cvetkovićem i 1-1. Gledalci kao gledalci sada ispaljuju petarde, a to će Crvenu zvezdu skupo da košta. Stojković, Šabanađović, Stojković je također tu, bio je i faul. Cvetković ušao u kazneni prostor i od svega ništa. Bejens u korner. Tako treba igrati, tako treba napadati. Sada već i Belgijanci pomalo gube glavu. Šabanađović i Bejens. Šabanađović. Stojković, nema ofsajda. Stojković, dobar centar šut. Ali dobro skaču Belgijanci. Krđević.
otvoren u kaznenom prostoru. Evo pogledajte. Pogledajte sada. Zar to nije bilo u kaznenom prostoru? Ne, ali gospodin Kajzer svira slobodan udarac. Rekao sam za ovoga sudiju da je jedan od najboljih u Evropi, bio je i na svetskom prvenstvu, ali se ovde u Beogradu grdno obrukao. Ovo je Serge Kimoni, Bril i Stojanović. Ali i bit će gol, ne, stigao je Krđević u poslednjem trenutku. Zakasnio je sa svojom intervencijom golman Stojanović. Krmans je prebacio loptu prema nezaštićenoj mreži. E, kada smo već videli loptu unutra, pritrčao je Krđević i bacio je u polje. Krđević. Cvetković i ruši ga na vanju. I ovo je stvarno smešno. Ništa Kajzer ne svira. Pa to je stvarno neverovatno. Ovako bezobraznog sudiju odavno nismo gledali u Jugoslaviji, a sada žuti karton za Radovanovića. Pogledajte sad ovo. Pogledajte kako je to bilo potezanje, pa stvarno, ali stvarno ne vredi ni kukati mnogo na sudiju. On zna očigledno šta radi i odlučuje da bude dosledan do kraja. Šabanađović, evo lopta za Cvetkovića, ali Jensen. Semaforu na stadionu izgleda pokvario se časovnik. Lepa lopta za Binića i Binić žuri se šutom. Popustio je pritisak i ofanziva igrača Crvene zvezde. Belgijanci su posljedne krize, pošto su primili gol, uspostavili na neki način ravnotežu. Joksimović, Šabanađović. Lopta prosto nije htela u gol, a tamo nešto sada diskutuju Cvetković i golman Jensen. Evo, pogledajte, bio je to, ja mislim, i faul Šabanađovića. Vidite kakve strašne mustače ima tamo pomoćni sudija Van de Lijk. Sada bolji centar šut, ali nema igrača Crvene zvezde tu. Šabanađović, Đurović, dobra lopta za Šabanađovića, ali loš centar šut. A Bros je izbacio loptu, pa će biti ponovo korner. Ja mislim još desetak minuta, možda nešto manje. Na semaforu sada piše da se igra još 7 minuta i 30 sekundi. I evo drugog gola, to je bio, čini mi se, Boro Cvetković. Na bome Boro Cvetković našao se na pravom mestu i 2-1. Naravno, oduševljenje ovde na stadionu. Pogledajte, to je bio centar šut. To je bio centar šut Stojkovića. Cvetković na pravom mestu i 2-1 je za Crvenu zvezdu. Strelac, da ponovim još jednom, Cvetković. 83. minut. Cvetković,
Đurović, Šabanadžović, Jurić, Milojević, Krčević, Stojković i Jensen. Ništa, Prost, penal. Prost je loptu igrao rukom i to Kajzer nije mogao da previdi. Sada vidimo šta je bilo. Ipak to je izgleda Bros zahvatio nogom. A meni se učinilo, a to pokazuje, evo da vidimo još jednom i snimak, da je Bros ipak igrao nogom. Nije bila ruka, ali je penal. Ali kad se prisetimo da je već bilo prilika da se lopta nađe na beloj tački, onda možemo reći na neki način da je pravda zadovoljena. Rasprava igrača sa sudijom Kajzerom, koji je ispoljio totalnu nesigurnost u ovoj utakmici. Stojković će valjda izvesti ovaj šut. I nikako ne bi bilo dobro da ne iskoristi priliku, jer 3-1 je ipak vrlo lep rezultat. Stojković je 3-1. Sada se nekako lakše diše. Mislim da je pao sa srca i kamen treneru Vasoviću. 3-1 je lep rezultat, lepa pobjeda, ali taj prokleti gol koji se postigne u gostima mnogo znači. Crvena zvezda će o tome morati da povede računa. Crvena zvezda će morati u revanšu da nastoji da postigne još neki pogodak, jer ograničili se tamo na odbranu i pokuša da čuva ovaj rezultat, neće biti dobro. Ali 3-1 je i posljednji su minuti utakmice. Kajzer gleda u sat posle onog tuša u 41. minutu, kada je Bejens postigao vodstvo za Briz. Bilo je svima ovde na stadionu hladno oko srca. Evo vidite trenera Howarta, odlazi u slačionicu.